Pre 365 dana Hamas je upao u Izrael i masakrirao civile. Tel Aviv je uzvratio brutalnom odmazdom u Gazi. Sukop se umeđu vremenu proširio na susedni Liban, a u rat se uključio i Iran. Svi sada strahuju od onoga što bi moglo da se dogodi narednih dana. Prošlo je godinu dana od napada Hamasa na Izrael koji je uzvratio brutalnom odmazdom u Gazi. Rat se umeđu vremenu proširio na susedni Liban gde je vojska jevrejske države želi da uništi i proiranski Hezbolah, a pitanje je dana kada će Tel Aviv udariti po Teheranu, koji je pre nekoliko dana u znak osvete za ubijstvo vođe Hezbolaka Hasana Nasarlaha u Iranu ispalio više od 200 projektila na Izrael. Pre 365 dana u napadu Hamasa na izraelsko tle ubijeno je 1205 osoba, a više stotina je oteto. Dostupni podaci kažu da se od 251 osobe otete 7. oktobra, njih 97 nalazi i dalje u Gazi. Strakuje se da je najmanje 33 umrlo umeđu vremenu. Tokom vojne operacije protiv Hamasa u Gazi, poginulo je više od 42.000 palestinaca, među njima i najmanje 15.000 dece. Ranjeno je više od 100.000 žitelja Gaze, a raseljeno je čak 90% od 2,1 miliona stanovnika te palestinske teritorije. Od oktobra 2023. više od 2.000 osoba poginulo je i u Libanu, od kojih više od 1.000 od 23. septembra i intenziviranja izraelskih udara protiv Hezbolaha u toj zemlji. Oko 1,2 miliona ljudi u Libanu je raseljeno. Od početka izraelske vojske u pojasu Gaze poginulo je najmanje 800 vojnika izraelske vojske, a broj ranjenih premašio je cifru od 4400. Ono što je pitanje svih pitanja u svetu jeste šta će biti odmazda Izraela za iranski napad. Američki sajt Axios objavio je da imaju informaciju da će Izrael odgovoriti napadom u roku od nekoliko dana, a meta bi mogli biti pogoni za proizvodnju nafte u Iranu. Vojni analitičari međutim smatraju da će meta biti iranska nuklearna postrojenja. Malcolm Davis, viši analitičar za strategiju odbrane u Australijskom institutu za stratešku politiku, ubeđen je da će Izrael gađati iranska nuklearna postrojenja. Iz perspektive Izraela Iranu se ne može dozvoliti da dobije nuklearno oružje. Sigurno će biti snažno pritiska unutar Netanjahuovog kabineta da napadne ta nuklearna postrojenja, rekao je Davis za CNN. Sjedinjene države procenjuju da je Iran na korak od atomske bombe i da je vreme potrebno da se proizvede dovoljno materijala za izradu nuklearnog oružja oko nedelju ili dve. Neizvesno je i da li će se i SAD direktno uključiti u kažnjavanje Irana. Ulazak Amerike u rat protiv Teherana doveo bi svet na ivicu Trećeg svetskog rata. Eksperti upozoravaju da u tom slučaju ni Moskva, a verovatno ni Peking ne bi samo nemo posmatrali šta se dešava. Scenario je u svakom slučaju zastrašujući.